Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za utorak 29. oktobar. Moje ime je Marija Nikolić. Jesen u vrtiću Petar Pan u Palanci je u znaku radova na uređenju i sanacije objekta koji u sklopu preškolske ustanove čeka Jova Zmaj. Radovi se obavljaju uz podršku lokalne samouprave i donatora. Radi se na zameni stolarije i postavljanju PVC prozora i vrata na cijelom objektu. Postavljeni su novi oluci, obavljaju se povorke na krovu, kreće se učionica, planirano je da poslovi budu završeni do kraja sedmice. Takođe, uz pomoć donatora na ulaznim vratima su zalepljeni stikeri. Kada radovi budu gotovi, deca i vaspitači će imati neuporedivo bolje uslove za rad i boravak, jer ti poslovi u vrtiću Petar Pan se obavljaju nakon dugo vremena i nekoliko decenija. Orijentiring klub Jesenica u saradnji sa osnovnom školom Olga Milošević organizovao je juče na Kiseljaku orijentiring kros. U ovom takmičenju učestvovali su svi učenici od 1. do 8. razreda. Takmičili su se po odeljenjima. Ovo je još jedno u nizu saradnje sa osnovcima kako bi se deca pripremila za predstojeća školska takmičenja. Takođe, ovakav vid aktivnosti postiče najmlađe da se okrenu sportskim aktivnostima. Galerija Centra za kulturu Masoko u Velikoj Plani nastavlja sa svojim aktivnostima i krajem oktobra meseca. U centru pažnje je otvaranje izložbe Neonski bluz, akademski slikarke iz Jagodine. Autor izložbe je Maja Petrović-Babić. Predstavit će se planinskoj publici u četvrtak 31. oktobra sa početkom od 19:00. Jedan od najproduktivnijih i najangažovanijih domaćih istraživača koji se bave psihologijom opažanja, dr. Oliver Tošković, predavač na Odeljenju za psihologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu, održat će sa početkom od 19:00 danas u koncertnoj dvorani Centra za kulturu Smederevo predavanje na temu Zašto su anđeli loptasti, umetnost i vizualno opažanje. Vesti sporta. U Mladenovcu je održan međunarodni turnir Noć šampiona na kome su zapažen nastup imali članovi karate kluba Spartanci 026 iz Palanke. Učestvovali su takmičari iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Bugarske i Srbije. Spartanci 026, puleni trenera Milice Novković, osvojili su 17 medalja, i to 10 zlatnih, 3 srebrne i 4 bronzane medalje, i zauzeli odlično treće mesto u generalnom plasmanu odmah iza Mladinca iz Crne Gore i Rode iz Beograda. Košarkašice Palanačkog sistema 2000 odlično su startovale u novoj sezoni i posle tri odigrana kola u prvoj ženskoj regionalnoj ligi Grupa Jug imaju maksimalni učinak i nalaze se na čelu tabele. Danas, 29. oktobra, na programu je meč drugog stepena. Košarkašice sistema 2000 će ugostiti ekipu Mileševke iz Prijepolja, a utakmica je na programu od 17:00 u hali osnovne škole Vuk Karadžić. Danas tokom većeg dela dana sunčano, ali prohladno vreme. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se do 15 stepeni, dok nas večeras očekuje pad temperature na 8 stepeni i kiša. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.